انت العنوان واحلى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا استعينوا بالصبر والصلاه ان الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا مسلمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Neka je hvala onome koji nas je učinio pripadnicima Islama i neka je salavat i selam na našeg dragog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Draga braćo i poštovane sestre, evo, okupili smo se večeras na ovoj našoj tribini, a tribine u Bijeloj džami nisu nikakva novost niti rijetkost. Naš večerašnji gost je naš poznati Hafiz Dževad Gološ, koji živi i radi u Mostaru. On će večeras govoriti na temu poslanikova sallallahu alejhi ve sellem predskazanja. Tih predskazanja ima puno. Vidjet ćemo zašto se opredijelio naš večerašnji gost. On će nas upoznati sasvim sigurno sa dosta poslanikovih predskazanja i predviđanja za budućnost. Ja ovom prilikom ne želim uzimati vrijeme ni vama ni našem gostu. Selamim sve vas, zahvaljujem se što ste došli, a posebno evo selamim našeg gosta, izražavamo dobrodošlicu u ovu našu džamiju, zahvaljujem što je došao i dajem mu riječ. Buyurun Cevat. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, wassalama taslima kathira. Zahvala pripada Allahu jalla šanuhu, inaka salavati salam na posljednjeg Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kaže uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala, o vi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah tabarak wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. I molimo ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljni. Draga braći, cijenije sestre, večeras smo se okupili uz Allahu tabaraka wa ta'ala pomoć, ćemo se družiti sa Allahom i poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. Kao što ste čuli, ono o čemu sam večeras mislio da govorim, jesu da tako kažem stvari ili događaji koje je nagovijestio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam i o kojima nas je obavijestio da će se desiti. Pa prije nego što počnem govoriti o samim tim događajima, želio bih da dam nekoliko navodnih upomena. Prije svega, jeste da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, kao što je došlo kod imama Buhari muslima u sahihima od Anas ibn Malika radijallahu ta'ala anhu,
da je rekao la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Da Allahu poslanik sallallahu alayhi wa sallam kaže, niko od vas neće vjerovati sve dok mu ja ne budem draži od njegovog roditelja, od njegovog djeteta i od svih ljudi zajedno. Popet napominjem da je ovaj hadis došao kod imama Buhari i Muslima u ovim njihovim sahihima od Enesa ibn Malika radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, niko od vas neće vjerovati dok mu ja, to jest Allahu poslanik alaihi salatu wasalam, ne bude draži od roditelja, od djeteta i od svih ljudi općenito. Pa se tako od nas traži, od svakog muslimana se traži da mu Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam bude najdraže stvorenje od svih ljudi. Draže od njegovog roditelja, draže od njegovog djeteta, draže od njegovog supružnika, od bilo koga od ljudi koje Allah dželle šanuhu stvorio. Traži se da to bude Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. I bez ljubavi prema Allahu poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, bez prave ljubavi se ne postiže pravo slijedjenje. I zato čovjek ne može slijediti Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam sve dok ne bude Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam volio. I mi zato znamo svi od osnovnih stvari koji smo naučili od dini Islama jeste da je šehadat la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Da čovjek ulazi u Islam tako što svjedoči da nema drugog božanstva osim Allaha i da je Muhammed njegov poslanik. Pa u riječ svjedoči, odnosno šehadet, što je nama poznat, u arapskom jeziku šehadet je suprotno riječi gajb. Gajb je nešto što je tajno, a šehadet je nešto što je javno. I zato imamo alimul gajbi wa šehada, svijet vidljivog i svijet nevidljivog. Pa svjedočenje tvoje da je Allahu poslanik, Muhammed sallallahu alaihi wa sallam poslanik, znači da se to vidi na tvojim riječima i na tvojim djelima. Da to pokažemo drugima. Da to drugi vide na nama. Da to bude javno. I zato se traži od čovjeka da javno kaže la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, da obavlja namaz, da daje zekat. Sve su to stvari sa kojima čovjek biva od sljedbenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, naravno postoje stvari koje povećavaju tu ljubav i koje čine da naša ljubav prema Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam bude veća. I ti stvari naravno ima mnogo. Jedna od tih stvari je čitanje života Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, odnosno sire Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I ovo je od najvažnijih poruka večerašnjeg druženja i dersa, a to je da vas podstaknem, prvo da podstaknem sebe, a onda i vas, da što više čitamo i izučavamo život Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, da isto ga uzimamo pouke, da uzimamo poruke, da tim stvarima učimo našu djecu, da na tome živimo i tako dalje. Međutim, večeras sam odlučio da govorimo o jednoj stvari, a to su stvari koje Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam nagovijestio da će se desiti i one su se desile. I mi to iz istorije znamo da su se te stvari desile. A Allahu poslanik alaihi salatu wasalam, iako nije doživio te stvari, obavijestio nas je da će se te stvari desiti. I o tome će ako Bog da uz Allahu pomoć večeras govoriti. Pa kao što ćemo vidjeti da ono o čemu nas obavijestio Allahu poslanika alaihi salatu wasalam da je to istina, isto tako je istina sa druge, svaka druga stvar koja izađe iz usta Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasalam. Jer kao što je prilike Allahu poslanika alaihi salatu wasalam rekao uktub, piši, kada je došao čovjek koji tio da zabilježi njegov hadis, pa mu rekao piši, fa walladhi nafsi bijedihi la jahruđu minhu illa l-haq. Piši, jer tako mi onoga u čoruc moja duša iz ovih usta ne izlazi osim istina. I zato Allah tabarak wa ta'ala kaže وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُ يُوحَا. On ne govori po svom hiru, nego je to objava koja mu se objavlja. I naravno ovdje želim da dam napomenu da ove stvari koje ćemo čuti, da one ne znači da Allahu poslanik alaihi salatu wasalam znao gajb, da je znao nepoznato. Ne, nego ga Allah tabarak wa ta'ala obavijeste određenim stvarima putem objave, da ljudima prenese i da ljudi kroz to vide neke od dokaza poslanstva Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Jer je više dokaza poslanstva. A ovdje, u ovoj tematici, imamo stvar koja će povećati našu ljubav prema poslaniku alaihi salatu wasalam, a i također stvar koja je od dokaza poslanstva Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Pa će tako na početku spomenuti hadis kojeg zabilježi ima Muslim u svom sahihu od Amara
ibn Akhtaba al-Ansari radijallahu ta'ala anhu, gdje kaže ovaj ashab, kaže jedne prilike Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam klanjao nam sabah namaz, klanjao kao imam. Pa kaže kada je završio sa namazom, popeo se na minber i kaže počeo da nam govori. I kaže tako nam govorio sve dok nije došlo vrijeme podne namaza. Znači napominje hadise u sahihu imama Muslima. Kad je došlo vrijeme podne namaza, poslanik je sišao i klanio ljudima podne namaz. I kada je presalamio, ponovo se je popeo na minber. I govorio, i govorio, i govorio ljudima sve dok nije došlo vrijeme ikindije namaza. Kada je došlo vrijeme ikindije namaza, spustio se sa minbera i klanio ikindiju namaz. I kada je završio se ikindije namaza, opet se je popeo na minber i govorio ljudima sve do zalaska sunca. Pa kaže ovaj ashab, pa nas je obavijestio o svim stvarima koje će se desiti do sudnjeg dana. Fa hafidha men hafidha wa nasije men nasije. Pa je zapamtio ko je zapamtio, a zaboravio ko je zaboravio. To jeste Allahova je mudrost bila da veliki broj ashaba tu zaboravi većinu tih stvari. Nego su kada bi vidjeli da se neka od tih stvari desi, onda bi se sjetili da je o tome obavijestio poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kao što ćete vidjeti. Pa tako, prvu stvar koju ću spomenuti, jeste poslanik sallallahu alaihi wa sallam nagovještaj khilafeta Ebu Bekra i Umara radijallahu ta'ala anhuma. Pa tako zabilježi imam Tirmizi u svom sunanu od Hudejfa radijallahu ta'ala anhu, da je jedne prilike Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam ustao i rekao, la adri ma beqai fikum. Kaže, ne znam koliko ću još ostati među vama. Prije svoje smrti da Allahu poslanik alaihi salatu wa sallam ustao i rekao, ma adri ma beqai fikum. Ne znam koliko ću još ostati među vama. Pa kaže poslanik alaihi salatu wa sallam, iqtadu billadhejni ba'di Abi Bekr wa Umar. Kaže, nego se povedite i slijedite onu dvojicu koja će doći za mene, a to su Abu Bekr i Umar. Pa znamo da poslije smrti Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, da je Abu Bekr radijallahu ta'ala anhu izabran za halifu, a poslije Abu Bekra da je izabran ko? Da je izabran Umar radijallahu ta'ala anhu. Također Allahov poslanika alejhi salatu vesselam je nas je obavijestio i nagovijestio veliko iskušenje koje je zadesilo Osmana radijallahu ta'ala anhu. A vi znate, ili čitali ste, ili slušali ste, kako je ubijen treći halifa Osman radijallahu ta'ala anhu. A to je da oni pobunjenici, ili oni licemjeri koji su došli, da su opkolili kuću Osmana radijallahu ta'ala anhu, da su ušli nasilno, da kažemo Medinu, da su opkolili Medinu, da su opkolili kuću Osmana radijallahu ta'ala anhu, da mu nisu dali da pije vodu, da je bio žedan, da je bio gladan i da su ga na kraju ubili. Znači, zadesilo ga iskušenje veće nego što je zadesilo i Abu Bekra i Umara radijallahu ta'ala anhu. Imam Bukhari Muslim su zabilježili u svojim sahihima hadis gdje se kaže da je Abu Musa al-Ash'ari, jedan od ashaba Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam, jedne prilike rekao, kaže, danas ću izaći i cijeli dan ću slijediti i biti uz Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasalam. Pa sam, kaže, izašao i zatražio sam ga i nisam našao ga u mesdžidu, nego su mi rekli da je otišao tu i tu. Pa sam otišao tamo, a to je bio jedan vrt u Medini, gdje je bio izvor ili bunar koji se zvao Eris. Kaže, otišao sam tamo i našao sam Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam kako je ušao, znači bunar, i kako je poslanik sjeo na zidić, međutim mnoge su mu bile unutra, u vodi. Kaže, pa sam rekao, bit ću čuvar ili vratar Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Pa sam, kaže, stao na vrata. Pa sam, kaže, čuo da je došao neko i da je htio da uđe. Kaže, kada sam otvorio i vidio ko je, kaže, vidio sam da je Abu Bekr. Pa sam rekao, ala risli, stani pričekaj, dok zatražim izum od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam da te pusti. Pa sam otišao i rekao, Allahov poslaniče, došao je Abu Bekr i traži izum da uđe tebi. Pa kažem, pa mi je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, i'zan lahu wa beširhu bil džennah. Kaže, dozvoli mu da uđe i obraduj ga džennetom. Pa sam, kaže, otišao i požurio i rekao sam Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, dozvoljava ti da uđe i obradovao te džennetom. I zato pogledajte, subhanallah, odliku ashaba, Allahu poslanika alaihi salatu wa sallam, znači da je među njima bilo oni koji su imenom bili još za svog života obećano im bilo da će biti od stanovnika dženneta. Pa je, kaže, ušao Abu Bakr.
Pa je, kaže, sjeo sa desne strane Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, u taj bunar. Pa je, kaže, onda opet došao neko na vrata, pa sam pogledao, pa je bio Hazreti Omer. Omer radijallahu ta'ala anhu, pa sam rekao, isto tako, ala rislike polako. Pa je otišao Allahovom poslaniku, alaihi salatu wasalam, i rekao, Omer ibn Khattab traži da uđe. Pa rekao poslanika, alaihi salatu wasalam, i'zan lahu, wa beširhu bil jannah. Dozvoli mu da uđe i obraduj ga džennetom. Pa sam otišao i rekao Allahu poslaniku, dozvoljava da uđeš i obradovao te džennetom. Pa je, kaže, sjeo sa lijeve strane Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Pa sam, kaže, opet se vratio i vidio sam da opet neko došao kada je bio, kada to Osman radijallahu ta'ala anhu. Pa sam se, kaže, vratio i rekao sam Allahu poslaniku, Osman traži da uđe. Pa mi je poslanik alaihi salatu wasallam rekao, idhan lahu wa beširhu bil džennati ala balwa tusibuhu. Kaže, dozvol mu da uđe i obraduj ga džennetom radi belaja, radi velikog belaja koji će ga zadesiti. Pa sam otišao i rekao Osmanu radijallahu ta'ala anhu, poslanik ti je dozvolio i obradovao te džennetom radi velikog belaja koji će te zadesiti. I zato vidimo da je Osmana radijallahu ta'ala anhu zadesio belaj koji nije zadesio ni Ebu Bekra ni Omera. A to je da je bio opkoljen u svojoj kući dotle da nije imao da popije vode. Znači, da nije imao čaše vode da popije. Znači, koliko su munafici i koliko je za vrijeme ashaba, koliko je uloga munafika bila i iskušenja koliko su bila. Da su ga opkolili i da mu nisu dali da vode pije. Pa to, tog dana kada je ubijen, radijallahu ta'ala anhu, taj dan je zapostio. I obuko je pantale. Znači, ono što mi otprilike zovemo pantale, saravil. A inače, Arapi to ne oblače. Znači, oni nose ono kao one haljine, one galabije. Međutim, ponekad neko od njih oblači te saravil što su kod nas kopantale. Pa se kaže da je tog dana obuko, međutim, nikad i prije u svom životu nije obuko. Ko se spominje Hafiz ibn Kesir u dijelu Al-Bidavi Nihaj. Niti u islamu, niti u džahilijetu. Obuko je radi čega? Zato što je znao da će tog dana biti ubijen. I zato što se strašio, radi Allahu ta'ala anhu, da kada ga ubiju, da će se otkriti njegovo stidno mjesto. I toliko je bio stidljiv da je obukao pantale zato što je znao da će ga ubiti kako se ne bi vidjelo njegovo stidno mjesto. Pa i kada je osvanuo taj dan, rekao je, ko što je zabilježio Abu Ja'la al-Mausili, kaže, vidio sam, kaže, noćas Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam usnu i Abu Bekra i Omera. I rekli su mi, isbir fa innake muftirun andana lejle. Kaže, strpi se, kaže, ti ćeš kod nas večeras iftariti. I rekao mi je poslanik, usnu, strpi se, ti ćeš kod nas noćas iftariti. I ubijen je radijallahu ta'ala anhu tog dana. Znači, obukao je te pantale i otvorio je mushaf i ubili su ga dok je učio Kur'an. Pa je njegova žena radijallahu ta'ala anha posle toga govorila, kaže, ubili su ga, a znao je da prouči cijeli mushaf na jednoj noći. Da prouči cijeli Kur'an u jednoj noći. Od tih stvari također je bilo, od tih stvari koje je nagovijestio Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam jesu iskušenja koja su zadesila ashabe, odnosno sukobi koji su bili među ashabima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Pa mi je tako poznat slučaj koji se zove Waqa'atu Jamal, bitka na Devi, koja se desila 36. godine po hijri. A to je, znači, kada je došlo do sukoba između Aisha radijallahu ta'ala anha s jedne strane i sa njom je bio Talha i Zubair, i s druge strane, na drugoj strani je bio Ali radijallahu ta'ala anhu. I Aisha radijallahu ta'ala anha je tada krenula sa vojskom. Znači, sa vojskom među kojima je bilo ashaba. I zato pogledaj to pet kaže. Znači, kako iskušenja mogu da učine da i ashabi koji su bili ashabi da dignu oružje jedni na druge. Međutim, oni su se vraćali kada bi im istina bila pojašnjena, kao što ćemo vidjeti. I kaže da su tako išli. Ovo je zabilježi imam Ahmed u svom usledu. Da su išli gdje su mislili da se sukobe. I kaže, išli smo noći dok nismo došli do izvora plemena Benu Amir. Kaže, kada smo došli do tog izvora, do tog mjesta, kaže, oni koji su bili za Aishu radijallahu ta'ala anha, kaže, začuli su lavež pasa. Začuli su kako psi laju, kako su zalajali na njih. Pa Aisha radijallahu ta'ala anha je pitala koje je ovo mjesto. Kako se zove ovo mjesto? Ovaj hadis u musnadu imama Ahmeda i vjerodostojan. Pa su joj rekli, ovo se mjesto zove Hau'ab. Zove se kako? Zove se Hau'ab. Pa je rekla, inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un. Svi smo Allahu i Allahu se vraćamo.
Znači, kao što govori neko kada mu neko umre. Kaže, čula sam Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, da se obraća nama, svojim ženama, i da nam kaže, kejfa bi ihda kunna iza tenbuhu alaiha kilabul hau'ab. Kako li će biti jednoj od vas kada na nju zalaju psina hau'abu? Kako li će biti jednoj od vas kada na nju zalaju psina hau'abu? Ovo je bilo 36. godine po hijri. A poslanik umro 11. godine po hijri. Također, od tih događaja jeste sukob između, znači ova isti sukob, gdje poslanik alaihi salatu wasalam se obratio Zubayru radijallahu ta'ala anhu. Kao što sam rekao, na strani Aisha je bio Talha i Zubayr. I kada je došlo, kada je trebalo da dođe do ove bitke, kada su se sukobile dvije vojske, tada je izašao Alija radijallahu ta'ala anhu, koji je bio poznati junak. I krenuo je prema toj drugoj vojsci. I rekao je, dovedite mi Zubayra. Zubayra ibn Awama. Ashaba Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam. Znači, išao kroz vojsku i govorio, dovedite mi Zubayra. I kaže, izašao je Zubayr. Znači, dvije vojske trebaju da se sukobe. I kaže se u hadisu, toliko su se primakli jedni drugima, hatta htalafat a'naqu dawabihima. Kaže, toliko su se primakli jedni drugima da su se, znači, životinje koje su jehali, da su se njihovi konji sukobili glavama. Pa kaže, Ali radijallahu ta'ala anhu se obratio Zubayru i rekao, o Zubayr, kaže, sjećaš li se dana kada smo bili ja, ti i Allahu poslanik na tom i tom mjestu? I kada ti je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, ja Zubayr, ala tuhibbu Alijan? O Zubayr, voliš li ti Aliju? Voliš li sina mog Amidže i sina mog Dajđe? A on je na mojoj vjeri. I kaže, sjećaš li se kada ti je rekao, ja Zubayr, la tuqatilannahu wa anta zalimun lahu. Kaže, o Zubayr, tako mi Allaha, borit ćeš se protiv njega, a činit ćeš mu zulum. Pa je Zubayr radijallahu ta'ala anhu zaplakao i rekao, tako mi Allaha, kod i sada prvi put čujem. Čuo sam i, ali zaboravio sam i do ovog momenta. I rekao je, wallahi la uqatilannak. I rekao je, tako mi Allaha, neću se boriti protiv tebe. I vratio se. Kada se sjetio ovih riječi, Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Zatim od ovih događaja jeste nagovještaj ubistva Alija radijallahu ta'ala anhu. A znate ko je bio Alija radijallahu ta'ala anhu? Da je to bio zet Allahu poslanika alaihi salatu wasalam, kome Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam dao svoju čerku Fatimu. Pa sejne, a Allahu poslanika alaihi salatu wasalam, kao što je volio svoju Fatimu, kao što je volio svoju čerku Fatimu radijallahu ta'ala anha, kojoj je ustajao kada bi mu dolazila, volio je svog zeta Aliju radijallahu ta'ala anhu. Allah tabarak wa ta'ala ga obavijestio kako će biti ubijen i Alija radijallahu ta'ala anhu i njegov sin, odnosno unuk Huseina radijallahu ta'ala anhu. Međutim, nemam vremena da spomnim sve te hadise. Spomenut ću ovdje ubistvo Alija radijallahu ta'ala anhu. Pa sa jedne prilike poslanik alaihi salatu wasalam obratio Alija radijallahu ta'ala anhu i rekao mu, ja Aliju, o Alija, men ešqal awwalin. Kaže, ko je najveći nesretnik među prvim ljudima, među prvim generacijama? Pa Ali radijallahu ta'ala anhu rekao, aqilun naqa, onaj koji je zaklao devu. Znači, misli se narod Samuda, onaj koji je zaklao devu, jer Allah tabarak wa ta'ala u suri Vašemsi kaže, fa kale lahum ešqaha. Znači, pa im je rekao, onaj koji je najnesretniji bio među njima. Pa mi je poslanik alaihi salatu wasalam rekao, e tedri men ešqal aharin. A znaš li, kaže, ko je najveći nesretnik od kasnijih generacija? Pa rekao Ali radijallahu ta'ala anhu, ne znam. Kaže, onaj koji te udari ovde. Pa mu je, kaže, pokazao ila ja fuhihi. Pokazao mu mjesto tačno gdje je udaren Ali radijallahu ta'ala anhu. Pa kaže, kada te udari ono što je ovdje, pokazao na njegovu bradu, će se obojiti sa krvlju od onoga što je ovdje. Pa se poslije toga Ali radijallahu ta'ala anhu za svog života, koliko je vjerovao u riječ poslanika alaihi salatu wasalam. Kada bi se kleo Allahom, rekao mi, tako mi onoga koji će učiniti da ono što je ovdje, da se natopi od onoga što je ovdje. Znači, toliko je bio ubijeđen u šta? Znači, da će biti ubijen onako kako ga je obavijestio Allahu poslanik sallallahu alaihi wasalam, pa Ali radijallahu ta'ala anhu ubijen tačno onako i tačno je udaren onda kako je to obavijestio Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam. I zato pogledajte,
وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُ يُوحَى. On ne govori po svom hiru, nego to objava koja mu se objavljuje. Pa isto je tako Ali radijallahu ta'ala anhu, isto je tako Allahu poslanika alejhi salatu vesselam bio obaviješten da mu je došao melek Džibril i kaže: "Hoćeš li?" A da je tu bio Husein, njegov unuk, a poslanik alejhi salatu vesselam je volio Hasana i Huseina. I kad bi poslanik bio na seđdi, oni bi se penjali na njega. I kada bi bio na minberu, oni bi se penjali na minber. I kada je umro poslanik alejhi salatu vesselam, jedne prilike kada je Abu Bakr izašao na minber, izašao jedan od njih dvojice, rekao: "Siđi", kaže, "to je mjesto mog dede." Pa je jedne prilike došao melek Džibril poslaniku alejhi salatu vesselam i kaže, a tu je bio Husein pored njega, igrao se. I kaže: "Hoćeš li da ti pokažem zemlju? Da ti sada donesem zemlju na kojoj će biti ubijen ovaj tvoj sin." Pa mi kaže: "Donio zemlju koja je crvena." Pa mi je donio zemlju koja je crvena, ko što je boja zemlje na Kerbeli. Međutim, normalno, ehli sunnata al džamaat ne vjeruju one izmišljotine i ono ubijstvo kako to govore šije. Nego znači mi kažemo da je Hasan i Husein radijallahu ta'ala anhu da su poslanikova porodica. I ehli sunnata al džamaat voli poslanikovu porodicu, volimo sve ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i međunima ne pravimo razliku. Kao za razliku od njih koji proklinju Abu Bakra i Umara radijallahu ta'ala anhu da Allah tabaraka wa ta'ala od toga sačuva. Međutim, poslanik alaihi salatu wasalam, kao što je zabilio imam Buhari, jedne prilike je držao hutbu na minbaru, govorio na minbaru. A pored minbara je bio Hasan. Pored minbara je bio Hasan, znači sin Ali radijallahu ta'ala anhu i Fatime, njegov unuk. Da Allahu poslanik alaihi salatu wasalam iz ljubavi prema Hasanu, dok je govorio, kaže, okrenuo bi se prema ljudima, pa bi se okrenuo prema Hasanu. Pa bi se okrenuo prema ljudima, pa bi se okrenuo prema Hasanu. On je bio dijete. Znači ovako, kao ovo malo dijete ovdje. Međutim, iz ljubavi poslanik bi se okrećao prema njemu. I tada je poslanik, alihi salatu wasalam, na minbaru rekao: "Inna bani hada sejid." Ovo moje dijete je gospodin. Ovo moje dijete je prvak. Hadis u Buhari Muslimu. يُسْلِحُ اللَّهُ بِهِ بَيْنَ فِيَتَيْنِ مِنَ الْمُسْلِمِينَ عَظِيمَتَيْنِ. Allah će sa njim pomiriti dvije velike skupine među muslimanima. Allah će sa njim pomiriti dvije velike skupine među muslimanima. I to se je desilo, kasnije ćete vidjeti, 41. godine po hijri, u mjesecu Rabiul Awwalu, Hasan radijallahu ta'ala anhu je posle Alija radijallahu ta'ala anhu postao halifa. I bio je halifa 6 mjeseci. Međutim, predao je vlast Muavi radijallahu ta'ala anhu kako ne bi došlo do sukoba među muslimanima. Pa se tako ostvarile te riječi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Kao što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavijestio, kao što je došlo u Sunanu imama Tirmizija od Safina radijallahu ta'ala anha, da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "El khilafatu fi ummati 30 sana." Kaže: "Khilafat umum ummatu će trajati 30 godina." وسريت الله وقصنيك بيغمبر محمد صلى الله عليه وسلم الخلافة في أمتي 30 سنة خلافة أموم أمتي تترية 30 قدينة إزبروي تتشنو قصنيك عليه الصلاة والسلام أمره ميسنة ربيع الأول يدن يسنة قدينة بو هجري بي أبو بكر رضي الله تعالى عنه دوشة وتدع نغلا سبيو يدوية قدينة هجري يدوية قدينة ولاده بي دوشة أمر رضي الله تعالى عنه كوي نغلا سبيو 10 قدينة بي دوشة أسمن كوي بيو نغلا سبيو 12 قدينة Pa je došao Ali radijallahu ta'ala anhu koji je bio na vlasti 6 godina i to iznosi koliko? Iznosi 30 godina. Međutim, Ali radijallahu ta'ala anhu je umro ubijen 6 mjeseci prije nego što se tačno napunilo 30 godina. I onda je došao kao halifa Hasan, sin Ali radijallahu ta'ala anhu, koji je bio 6 mjeseci sve do mjeseca Rabiul Awwala, 41. godine po hijri, kada je predao vlast, kada se puni tačno 30 godina, od početka vladavine Abu Bakra radijallahu ta'ala anhu, je biva tačno hilafat u ummetu 30 godina. Poslanik je rekao: "El hilafatu fi ummeti 30 sana." Hilafat ummetu će trajiti 30 godina, poslije toga će doći vlast. To jeste vladari koji će se nasljeđivati. Znači koji neće biti potpuno na prvom programu, da kažemo na programu kao što su bili, znači oni prvi ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zatim također Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je obavijestio o vojsci, o prvoj vojsci koja će ploviti morem, kao što je došlo kod imama Buhari, da je tada žena koja se zvala Ummu Haram rekla: "Allahu poslaniče, hoću li ja biti među njima?" Pa je poslanik rekao: "Ti ćeš biti među njima."
I zaista se ovo desilo, znači, za vrijeme Osmana radijallahu ta'ala anhu, 27. godine po hijri, je bila prva vojska koja je plovila morem. I među njima je bila ova žena koja se zvala Ummu Haram, koja je poslanik alaihi salatu wasalam rekao da će biti među njima. Također je zabilježio Imam Buhari u svom sahihu da Aisha radijallahu ta'ala anha, žene Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam, kaže da smo mi, to jeste žene Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam, kaže, pitali smo ga, kaže, koja će od nas se prva pridružiti tebi? To jeste, koja će posle tebe prva od nas umrijeti? Pa je poslanik alaihi salatu wasalam rekao, atvalu kunne jedan, ona od vas koja ima najveće ruke. Pa kaže, znale su stati jedna pored druge i da mjere svoje ruke. Čija je duža ruka? Međutim, Allah poslanik alaihi salatu wasalam je ovdje mislio na onu koja najviše daje sadaku. Ona koja je najviše davala sadaku od žena poslanika alaihi salatu wasalam bila je Zainab bin Jahsh radijallahu ta'ala anha. I bila je prva žena od poslanikovi sallallahu alaihi wasallam, žena koja je umrla nakon Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Također od stvari koje je nagovijestio Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam jeste ko će iz njegove porodice prvi umrijeti. Pa je zabilježio Imam Buhari Muslim u svojim sahihima da Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam kada je bio u smrtnim mukama na smrtnoj posteli da je zovno Fatimu radijallahu ta'ala anhu da mu je dovedu. Pa su mu doveli Fatimu radijallahu ta'ala anha, njegovu kćerku. Pa je poslanik alaihi salatu wasalam joj rekao da se primakne, da joj nešto kaže. Pa kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, fasarraha bi še'in fa bakat. Pa je poslanik alaihi salatu wasalam nešto rekao, pa je zaplakala. Pa je zovno drugi put, ovo govori Aisha radijallahu ta'ala anha kao osoba koja je gledala. Pa je kaže onda opet zovno da joj nešto kaže. Fasarraha bi še'in fa dahikat. Pa je kaže nešto joj šapnu Allahu poslanika alaihi salatu wasalam, pa se kaže nasmijela. Pa je poslanik alaihi salatu wasalam umro u toj bolesti, znači u kojem se desio taj događaj. Pa Aisha radijallahu ta'ala anha je posle toga pitala Fatimu radijallahu ta'ala anha. Kaže, tako ti Allah, šta ti je rekao Allahu poslanik, pa si zaplakala, pa šta ti je rekao, pa se nasmijela. Kaže, kada me prvi put zovno i kažem, kada mi je rekao, kada sam zaplakala, rekao mi je da će umrijeti u toj bolesti. Da su to njegovi posljednji trenuci. A kaže, kada mi je drugi put zovno, rekao mi je, ala tardina an takuni sayyidata ahli al-janna. Kaže, zar nisi zadovoljna da budeš prvakinja žena džanneta? Wa awwalu ahli bayti luhukan bi. I da budeš prva iz moje porodice koja će se pridružiti meni, koja će umrijeti posle mene. Kaže, fadahiktu, pa sam se kaže nasmijao. Pogledajte od Allah nam dao svako dobro. Kako se Fatima radijallahu ta'ala anha nasmijala? Zato što će umrijeti. Zato što će se pridružiti Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. A nije bila stara. Nije Fatima radijallahu ta'ala anha tada bila stara. Jer je Fatima radijallahu ta'ala anha umrla, kao što kažu historičari, a imala je 24 ili 25 godina. A neki kažu imala je 29. Međutim, Zahebi kaže da ispravnije mišljenje da imala 24 ili 25 godina. Međutim, nasmijala se zato što će se pridružiti Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i zato što će biti u društvu sa njim. I zato pogledajte ta srca, koliko su bila ispunjena sa ljubavlju prema Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Znači, nije to bilo da kažemo ono slijedženje tek tako, nego je to bilo slijedženje koje je prethodilo velika ljubav, jer su znali da je to poslanik od Allaha tabaraka wa ta'ala. Znali su da je to poslanik od Allaha. Ne čovjek koji je pametan, koji je inteligentan, koji ima inteligenciju. Mi ne gledamo tako na Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam. Mi gledamo da je to poslanik od Allaha. Da je to poslanik od Allaha. Međutim, čovjek uzima njegove riječi, njegova djela tako kada ima ljubav u srcu prema Allahovom poslaniku alaihi salatu wasalam. I zato pogledajte, Allah vam dao svako dobro. Kako danas u vremenu kada ima puno predavanja, ima puno knjiga, ima puno literature, ima svega. Međutim, usporedite to, na primjer, sa prijašnjim vremenima, sa našim starim. Sa našim starim djedama i nanama, koji nisu imali nešto puno knjiga, možda nisu znali ni čitati ni pisati. Ili su imali jednu knjigu, imali jedan ili mihal i samo iz njega učili.
Međutim, sve ono što su znali, to su sprovodili u praksu. I kada bi čuli nešto da je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, izvršavali bi. Zato što su imali šta? Imali su ljubav prema Allahovom poslaniku alaihi salatu wa sallam. A kada nemaš ljubav, kako će ti onda koristiti znanje? Kako će ti koristiti informacije? Kako će ti koristiti ovo? Ili kako će ti koristiti ono? I zato od tog šehadata wa anna Muhammada Rasulullah i ono što čujemo svaki dan na ezanu, što svaki dan čujemo na ikametu, to svjedočenje neće biti ispravno sve dok ne bude uprethodila ljubav prema Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Naravno, u ove stvari koje nagovijestuje Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ulaze i preznaci sudnjeg dana. Međutim, ja o tome nisam mislio da govorim, nego sam mislio samo ovdje da spomenem u smislu da kažemo podsticaja, u smislu napomene, da vam spomenem stvari koje je poslanik nagovijestio i za koje vidimo da su se desile. Jer poslanik alejhi salatu vesselam, kao što je rekao to i to bilo istina i desilo se, tako je svaka druga stvar za koju poslanik kaže da je tako, ono je tako i ne može da bude drugačije. I zato svaki hadis kada slušajte kao da ga slušate da izlazi iz usta Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer kakve razlike da čujete poslanika živog da vam kaže i da vam to prenese efendija ili muallim ili mudarris ili ne znam ko. Znači nema razlike kada je u pitanju obaveza. Naravno, onaj ko je vidio Allahovog poslanika alaihi wa salatu wa sallam, on je počašćen što je vidio poslanika i što je to vidio naredbu ili zabranu čuo direktno. Međutim, naredbe i zabrane ostaju sve do sudnjeg dana. Jer inače sa smrću Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam bi značilo da objava, odnosno da vjera staje. Da vjera prestaje više da važi. Međutim, ovdje se samo dotaknuti jedne stvari, a to je da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam obavijestio fitnalucima koje će se desiti. I o razilaženjima među muslimanima. I nećemo sada govoriti o povodima i uzrocima tih razilaženja. Jer ono što je bitno za vjernika jeste da u takvim momentima da zna svoju vjeru i da zna istinu. I zato jedan od ashaba Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, a to je Huzejfa radijallahu ta'ala anhu, koji je bio povjerenik poslanika alejhi salatu vesselam i znao je neke stvari što drugi ashabi nisu znali od imena munafika i tako dalje, kaže u jednom hadisu, kaže, ljudi su pitali poslanika o hajru, a ja sam ga, kaže, pitao o šarru, o zlu. Kaže, ma hafeten an yudrikani, iz bojaznosti da me to ne zadesi. Pa sam rekao Allahom poslaniku alaihi salatu wasalam, mi smo bili ljudi koji smo bili u džahilijetu i zlu, pa nam je Allah došao sa ovim hajrom, sa islamom. Pa da li poslije ovog hajra ima zla? Pa je poslanik alaihi salatu wasalam rekao da, poslije ovog hajra ima zla. Znači ima fitnaluka, desit će se fitnaluci. Pa je rekao Huzejfe radijallahu ta'ala anhu, opiši mi kakvi su to fitnaluci, kakva je to osobina tih vremena. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, du'atun ala abwabi jahannam. Kaže, pozivači koji će stajati na vratima jahannama. Ljudi koji će pozivati, međutim pozivat će ka jahannamu. Kaže, koji im se odazove, bit će bačen u jahannam. I ono što želim da spomenem ovdje je da je Huzejfa radijallahu ta'ala anhu, kao neko koji najviše znao hadisa o tim fitnalucima, da je govorio i obraćao se generacijama poslije. Govorio i kaže, la tadurruka alfitnatu ma arafta dinak. Kaže, fitna ti neće naškoditi sve dok budeš poznavao svoju vjeru. I zato što je prva obaveza svakog muslimana jeste da poznaje svoju vjeru, da nauči propise svoje vjere. I zato ti fitnaluci, ko što je poslanik alejhi salatu vesselam, ko što je nagovijestio ove stvari koje ste vidjeli da se desile, isto je tako Allahu poslanik alejhi salatu vesselam nagovijestio ove stvari, odnosno ova teška vremena u kojima mi danas živimo. I gdje je izlaz iz takvih fitneluka? Izlaz je da se držimo džamije i da je džamija centar muslimanima, centar odgoja i obrazovanja muslimanima jeste džamija. I odatle Allahu poslanika alejhi salatu vesselam počeo sa odgojem svojih ashaba iz džamije. I zato muslimani ove novim prostorima su sačuvali svoj islam preko džamija i kroz džamije. Kada su došla ta teška vremena, kada su džamije rušene, kada je ulema ubijana, kada su mladi muslimani protjerivani, kada je ovo,
znači islam se je sačuvao, Allah tebarek ve taala ga sačuvao preko džamija i kroz džamijski ambijent. I zato vam opet kažem, znači ovdje želim da, znači glavna pouka i poruka, kao što sam rekao, ovog predavanja bude, a to je učenje i iščitavanje života Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Sire Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer Allahov poslanik alaihi salatu wasalam je taj koji nam je uzor. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Vi u Allahovom poslaniku imate divan uzor. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. I ti si na najvećem stepenu morala. Ima niko da je na moralu. Ima niko da je tako morala i tako ponašanje ko što je bio Allahu poslanika alaihi salatu wasalam. Ko je bio tako blag od djece, pa da bi znala doći robinja da ga uzme za ruku, pa je ne bi poslanik pustio ruku sve dok ona ne bi izvršila svoju potrebu. Pa dok mu se, da su mu se djeca penjala na leđa, ko što su mu se penjali unuci Hasan i Husein radijallahu ta'ala anhu, dotle da Allahu poslanik alaihi salatu wasalam je bio od najhrabriji kada je bio u pitanju boj i pohod. I kaže Ali radijallahu ta'ala anhu, koji je bio od najvećih junaka među ashabima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, kaže kunna idha štadda al-ba'su nattaqi bihi sallallahu alaihi wasallam. Kaže kada bi boj ufatio onu najveću svoju žestinu, kaže mi smo se krili, štitili smo se Allahovim poslanikom alaihi salatu wasalam. Znači, pogledajte osobina. Pogledajte Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam. I zato na njega gledamo kao Allahovog pejgambera, Allahovog poslanika. Od Allaha dželle šanuhu poslanika. I zato ga tako i slušamo. I tako ga i zamišljamo. I tako o njemu čitamo. Molim Allaha tebareke ve taala da nas učini da budemo od onih koji vole Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasalam. Da nas učini od onih da nam Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasalam, bude draži od naše djece, od naših roditelja, od nas samih, od svih ljudi, onako kako sam to spomenuo, kako sam počeo svoje izlaganje sa hadisom, sa njim bi završio, a to je da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, kao što zabilježi imam Buhari muslim, od Anasa radijallahu ta'ala anhu, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wa nasi ajma'in. Niko od vas neće biti pravi vjernik, sve dok mu ne budem ja draži od njegovog roditelja i od njegovog djeteta i od svih ljudi zajedno. فمولي الله تبارك وتعالى دعنا سكني وتكفي وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم وسلم تسليما كثيرا. Hvala našem večerašnjem gostu na ovim poučnim riječima i želim samo napraviti jedan kraći komentar. Naime, evo čuli smo i na početku hadis i na kraju vezan za našu obavezu, upozorenje svima nama da volimo poslanika. Ali onda se suočavamo s jednim problemom. Ne možeš te pobjeći od njega. Evo, da ja kao roditelj kažem svome djetetu, molim te ili naređujem ti da od sutra trčiš svako jutro po 2 kilometra. On to može izvršiti. Može. Ili ću ga natirati. Da mu kažem, od sutra hoću da učiš, da pripremaš ispit i da hoću da položiš. On to može. Ili nešto deseto. Ali da mu kažem, ili da tebi neko kaže, ili meni, hoću od sutra da voliš tu osobu. Ima li ko da to može, da to može narediti? Dakle, to je nešto na što mi sami sebe ne možemo natjerati. To su osjećanja. To je nešto na što nas drugi ne mogu natjerati. Niti se to može kontrolirati. E, to je taj problem. Kako onda doći do toga? Dakle, ne možeš se ti prisiliti, ne možeš ti sebi staviti zadatak, isplanirati. Od ovaj 1. marta ja poslanika hoću da volim 30% više nego što sam ga volio do kraja februara. Hajde, izvoli, stavi sebi taj zadatak i ispoštuj ga, hajde. Hajde ga ispoštuj, kako ćeš? A možeš kazati, hoću od 1. marta da čitam 20 stranica više nego što sam čitao do sada. To možeš. I možeš ispoštovati, ako hoćeš. Ali ovo je pitanje, braću i sestre, kompleksno, mnogostruko. To je sada pitanje i naše
našeg statusa kod Allaha i naše zasluge kod Allaha Đelešanu i pitanje i naše informiranosti o našem poslaniku, pitanje i naše dove, mi trebamo dovu Allahu učiniti, ja Rabi, ti povećaj moj ljubav prema poslaniku, jer ako je ti ne povećaš, ne mogu ja nju sam sebi dati. Zapravo Allah Đelešanu upravlja svakim našim korakom, mislim, to je jasna stvar, ali ipak, mi znamo da je to tako, ali ipak ja mogu sad kazati, evo ja hoću iz ove džamije da idem kući ili hoću da idem negdje u neku slastičaru. Ali ne mogu nikako kazati ja hoću sad da volim ili mrzim kad se to ne može isplanirati. To je nešto što, za što treba unutarnja snaga, unutarnji poticaj, gdje treba da se više faktora integrira i tako dalje. E zato, braćo i sestre, jesu predavanje, jesu čitanje sire poslanikove, o čemu je evo i naš včerašnji gost govorio, jest dova Allahu Đelešanu, upoznavanje sa našim poslanikom. Ja ću vam ovdje jedan detalj koji sam ja nekoliko puta isticao spomenuti iz svog iskustva. Svake godine ono u vrijeme poslanikovog rođendana mi imami nekoliko hutbi posvetimo toj temi. One su slične, nekada nešto novo, bar ja nekada nešto novo za tu priliku pripremim i tako dalje. I prije 3 godine sam ja postavio pitanje sebi, šta ja to znam o poslaniku? Koliko ja znam o poslaniku? Pa sam onda počeo da analiziram. Pa dobro, znam ja dosta. Pa ne znam, ja u medresi sam o poslaniku i slušao i čitao, pa kroz studije, družio sam se s ljudima, pa pročitao sam među vremenu neku knjigu, neki tekst i tako dalje. A onda sam postavio kontra pitanje. A šta sam ja to pročitao od knjiga koje ja imam u svojoj biblioteci? I onda ja uđem u moju biblioteku i nađem tamo, evo to ovdje držim non stop, nađem da imam 27 knjiga, evo još jednu nisam upisao, skoro sam tu knjigu kupio. 27 knjiga koje su isključivo vezane za siru Božijeg poslanika. 27 knjiga, naravno o Božijem poslaniku ćete naći u mnogim knjigama određene naslove, teme i tako dalje. A sve to skupa, i prebrojim ja koliko stranica ima u tih 27 knjiga, ima 7513 stranica. I onda ja počnem kontati šta sam ja pročitao, pošto vodim evidenciju svih pročitanih knjiga od ljeta 79. godine. Izuzev skripti, to ne pišem, to skripte koje sam čitao, ne znam ja, kroz školovanje. I onda ja skontam da sam pročitao 3,5 knjige do tad bio, od tih 27. I postidio sam se. Postidio sam se. I stavio sam sebi u zadatak da sve to pročitam i do sad sam ja mislim prošlo jedno 17, imam još jedno 10. E vidite, sad skontajte, vidi vi koliko ste vi pročitali, koliko znate i nikad ne kažete, znam ja, puno ne treba meni više. I ovo sve kada ja pročitam, to je opet sve malo. E zato, braćo i sestre, čitajte o poslaniku, učite o poslaniku, slušajte o poslaniku, činite dole Allahu Đelešanu da, a ova ljubav to je i zasluga kod dragog Boga, to je i dar od uzvišenog gospodara i tako dalje. To nije nešto što mi možemo isplanirati, sa čim mi na neki način upravljamo i tako dalje. Tako da mene ovaj hadis svaki put uzdrma, znate. Uzdrma me da počnem sebe tražiti, gdje sam to ja i tako dalje. A evo ovo ako Bog da se može popravljati, ako više čitamo poslaniku, poznajemo se više sa njegovim životopisom, sa njegovim načinom života. Posebno tu bar mene, najviše pomažu ti detalji iz poslanikova života koji govore o savršenosti njegovog morala, kad je u pitanju, ne znam ja, velikodušnost, saosjećajnost, darežljivost, blagost, spremnost na praštanje, istrajnost. On je zapravo bio
u svim aspektima života, u pogledu svih ljudskih svojstava, najsavršeniji i tako dalje. Ali kad nađete tamo neke primjere gdje ti vidiš koliko je poslanik bio dobar, onda to u čovjeku tu vezu jača sa poslanikom, tu privrženost prema poslaniku jača i naravno jača i ljubav. A smisao ljubavi jeste da što je veća ljubav, mi ćemo poslanika našeg potpunije i dosljednije slijediti. Hvala vam, hvala našem gostu, hvala i vama i ako Bog da vidimo se tu nekom drugom prilikom. Selam aleikum.